Nakon 12 godina primene zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga, Narodna banka Srbije objavila je nacrt novog zakona. Kakve kamatne stope za gotovinski i potrošački kredite, kreditne kartice i minuse možemo da očekujemo u narednom periodu i šta će uticati na njihovu visinu? To su pitanja za Dušanu Zelca, urednika portala Kamatica i Vladimira Vasića, ekonomistu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala. Prvo pitanje koje zanima najširu javnost je da li bi ovo trebalo da donese finansijske olakšice svakom pojedincu koji kupuje, kupuje bilo koji od finansijskih usluga u bankama? Pa, generalno pojeftinit će neke stvari, ali više je bio cilj da se, da se reguliše um, prosto ta cenovna cenovno pomeranje na, na samom tržištu. I to je, to je mislim, naj, najveća novina, jer je uvedena jedna uh, matematička formulacija kolika kamatna stopa može da bude, kolika može da bude u odnosu na na a, prethodni period i na osnovu toga će kasnije te sve kamatne stope biti usklađivane. E sad konkretno, a, opet, ako tržište raste, a, kamatne stope će biti više, ne znači da će biti jeftinije. Znači da će biti a, sa manjim a, udarima na, na tu cenu i neće biti neprijatnih onih izinađenja kao što smo imali da u par meseci naglo skoče rate. Dakle, bit ćemo u okvirima očekivanog što će biti potpuno jasno i definisano zakonom. Pa, gospodine Vasić, sad nam recite šta će sve biti obuhvaćeno ovim merama? Gotovinski krediti, stambene krediti, kreditne kartice, dozvoljeni minusi, šta sve? Upravo tako. Namjera Narodne banke Srbije jeste da Zakon zaštiti korisnika finanskih usluga zapravo napredi. videli smo, istorijski 12 godina je prošlo, mnogo toga se dešavalo, Dulaj du, to upravo i rekao, imali smo period niskih kamatnih stopa, onda smo imali nagli rast kamatnih stopa i upravo ovako rešenje treba da pomognu da, se, da imamo neku vrstu predvidivosti i s druge strane da se te nagle oscilacije na neki način, ajde kažemo, amortizuju, odnosno zapravo da ne bi mi u našim budžetima osatili na jak udar i zapravo to jeste mera i videli ste odnose se zapravo na sve proizvode banaka, sve proizvode banaka, odnosno jeste najčešće ovo što koristimo. To su gotovinski krediti, potrošački krediti, stambeni krediti. Često mi ovde videli se i vi novinari, a i mi skrećemo pažnje, odnosno zapravo najviše nam to privlači pažnje. Pažnje su kamate, odnosno kako izgleda ograničenje kamata, mada ovde ima sigurno jedno 14-15 drugih stvari koje su takođe bitne za, za sve nas, ali nekako kamata nas najviše boli izulja. O kamati smo također ali ono što nas zanima, ko će biti obuhvaćen ovih merama od korisnika financijskih usluga? Da li e, i oni koji su se već zadužili? Da li samo novi korisnici financijskih usluga ili oni koji su zaduženi, a refinansiraju i obnavljaju nekod usluga? U, u pitanju je nacrt zakona. Znači, prvo, javna rasprava je toku, što znači da će, da će možda biti nekih malih pomeranja svih mm -hmm. ovih predloga, ne drastičnih ali sigurno će biti neka, neka pomeranja. Kad se usvoji zakon, onda se propiše kada stupa na snagu i tada kada stupa na snagu, on, onda se i primenjuje ta računica. Što znači da, da će biti primenjivo za sve uh, koji imaju i aktuelne kredite. Nema, ne postoji, da kažem, neki moment preseka. E, od sada ćemo mm. ovako. Ali uh, čak i da je tako, čak i da kažu, e, sad će nove, novo, nove mere da stupe na snagu od nekog datuma, uh, to je možda detalj koji nama nedostaje. Da konkurentnost kaže, e pa meni u ovoj banci je skuplje, idem u drugu banku koja to nudi povoljnije. I to je možda i, i najefikasnija mera za, za usklađivanje odnosa banka klijenta. To je naš odnos prema bankama. Da Jer... pa kao korisnici financijskih usluga zapravo budemo informisani i pa da više, znamo... Pa da... čak i ne Ja tu često uh, ovako stavljam u prvi plan stav. Mm -hmm. Više on treba stav. To je vaš novac vi kupujete kredit. Zanimljiva stavka, kako je vlada rekao, ima, ima nekih novih stavki nevezano za za, ovaj, um, za samu matematiku i kamatne stope. Uh, šta je bitno isto da se napomene? Ovo je uskladženo sa Evropskom unijom i Evropska unija sa direktira Evropske unije i ona se bori sa da kažem, nekim potezima banaka koje nisu bile popularne i koje su napravili možda problem građanima. I primjer radi, ovdje ima jedan član koji je onako egzotičan meni, kaže, bit će obavezno da stoji napomena kada se zadužujete pažnja, zaduživanje košta. Znači kao na cigaretama. E Stetno pozdravlje. Pa vidite, A sad... to je ono što nedostaje kod nas. Da, da mi razumemo da je to naš novac, da je to naš novac iz budućnosti, da sve to što što podignemo kao kredit, da kredit kupujemo, da ga ne dobijamo. Znači, to je, to je više stav nego informisanost. I novac je kao bilo koja druga roba. Nekako to stalno, evo, to Dule stalno priča i ja bih to napomenuo. Zapravo, to jeste vi za vaš novac dobijete nešto. Tako i ovde tražite jednu ponudu, drugu, treću, poredite. Naravno, zakon je tu da nas zaštiti. A... Postoje zakonski okviri i evo, spomenuli ste, gospodine Vasić, već te kamatne stope. Pa kada čujemo ograničenje kamatnih stopa, mi se nekako obradujemo, očekujemo da to bude u značajnu meri, gotovo kad je reč o potrošačkim i gotovinskim kreditima, pre svega se negdje i na to odnosi. Kakve računice, kako će se određivati i da li znamo u ovom trenutku koliko bi trebalo da iznose? Pa ja bih rekao da ovdje zapravo jeste intencija ovog zakona da se tržišni mehanizam maksimalno koristi. Ovo je, Dušan je upravo to rekao da mora postoji ponuda i tražnja, ali ovdje je reč zapravo o maksimalnim vrednostima pojedinih proizvoda. Znači koliko mi maksimalno možemo da pratimo neku kamatu i naravno rekli smo sve ove proizvode koje imaju. Ovdje dva mehanizma se koriste za obračun i trudit ću da budem što jednostavniji. Zapravo mi znamo da postoji nominalna kamatna stopa, to je cena tog Te, zapravo kolika je kamata tog kredita i e, imamo efektivnu kamatnu stopu, ona sadrži sve troške u vezi tog kredita. Znate, uvijek imate menicu, osiguranje, neki drugi trošak i to je taj maksimalna vrednost koju košta vas taj kredit. Vi zapravo ovde imamo dva mehanizma. Narodna banka Srbije ovim nacetom zakona se potrudila da definiše koja je to nominalna kamatna stopa. Ona se koristi, ona se zapravo izračunava kao ponderisana kamatna stopa postojećih kredita i onda se neki procenat aplicira da li je, ako je u pitanju stambeni kredit, to je do 20 odsto, ako je u pitanju gotovinski potroški plus 25 I onda I to, to, to 15,67 odsto ako govorimo o potrošičkim i gotovinskim kreditima, to je neka računica. E, ko se nad... Mislim da je ta kamata za stambeni kredit. Za stambeni kredit je, je toliko. Malo je to. veća za, za gotovinski kredit, mislim da je 15 za nešto. Zapravo to je, to je taj mehanizam koji zapravo i Narodna banka ko sad određuje koliko je ponderisana kamatna stopa, opet Narodna banka Srbije i to dva puta godišnje 1. juna i 31. decembra. I možda bi trebalo i napomenuti da mi imamo i trenutno važeću odluku o ograničavanju kamatnih stopa na stambene kredite koja ističe 31. 12. ove godine. Čini mi se da je ovaj zakon zapravo tu negde natempiran da zapravo kada prestane ta odluka da postoji neko rešenje, da se ne bi desilo opet da te kamate odu u nebesa ili odnosno vidjeli smo da skliznu tamo gde ne treba i opet da opterete nas kao korisnike kredita i upravo je taj mehanizam i ovde predviđen i za postojeće kredite i za nove kredite kroz mm -hmm. ovaj nacrt zakona. I evo, Dušan je spomenuo, gospodin Vasić, nominalnu efektivnu kamatnu stopu, to je ono što slušamo i u vašim savjetima, nominalna ono što je krupnim slovima, istaknuto na reklamama, efektivno ono što je sitnim slovima, mora sve da se čita mora svemu da se vodi računa, bez obzira na to što yes. i ovaj zakon ostavlja neki okvir da nas zaštiti kao korpusni yes. financijski usluge. tu je spustaka. redefinisano blago i to oglašavanje mm -hmm. kako treba da bude sprovedeno, ali... E, ja bih opet vratio onako priču korak nazad. Mi taj novac kupujemo, to jest taj kredit kupujemo sa našim novcima i e, po meni najbolji e, način da, da kupujete kredit je da krenete od rate koju možete da platite. Jer vi novac kupujete zarađujete u dinarima, u konačnom iznosu i kada krenete u tu priču um, da učite bankarske termine, nominalnu, efektivnu, interkalarnu kamatnu stopu, znači to to je prosto i uh, i i nepotrebno i izbunjujuće. Nažalost, um, ne postoji drugi matematički oblik da vam se predoči to mm -hmm. nego na taj način. Ali ponavljam, znači kada vi krenete i kažete ja sebi mogu da priuštim ratu takvo i takvo Vi ćete mnogo više zaštititi sebe sa tim stavom i da kažete u banci hoću kredit sa ratom od 15.000 dinara i to isto pitanje ponovite u par banaka, više ćete postići nego bilo koji zakon. Jer vidite, Narodna banka Srbije može do jedne mere da nas zaštiti. Ona stvarno to efikasno radi svih ovih godina i, i reguliše upravo, rekao bih, apetite banaka. Ali ako mi to ništa ne znamo, šta nam je pravo da, da razumemo sve te stvari, nećemo ni znati da li su, da li su se od nas onako okoristili ili su, ili su bili fair. Gospodine Vasić, ovo me podsjeća na sportsku terminologiju. Znate kao kad se pred neku utakmicu vrhunski sportisti čujemo, pripremaju pa kažu prvo psihičke da se pripremim, da postavim cilj pa onda da krenemo nove pobede. E sada, ne postupamo baš pametno kada je reč o dozvoljenim minusima, posebno o nedozvoljenom prekoračenju. Često slušamo savete od vas da ne bi trebalo, ali nekada je nužda kreditne kartice takođe. Kako će nazratom novog zakona to biti regulisano? Predvidio je zakon ovdje, s obzirom da su to proizvodi koji se vrlo često koriste na ovim prostorima i um, svedoci smo bili da su te kamate bile između 27-8 pa čak mm. i 36% kada pričamo o dozvoljenom i nedozvoljenom minusu. Uh, na ovaj način je također kroz ovaj mehanizam nominalna i efektivna i kamatna stopa ograničeno, tako da čini mi se da je sad mnogo realnije. Znači da sada imamo neki ponderisane vrednosti, opet je čuveno ponderisanje vrednosti koliko izgleda na postojećem portfoliju kredita, kreditnih kartice i tome slično i opet neki proces. Tako da mislim da je, da je na ovaj način, na primjer, u tom delu je značajna ušteda. Ja opet savjet, nemojte nikada koristiti maksimalni iznos dozvoljenog minusa, koristite ga samo po potrebi kada vam je nužno, upravo iz razloga što je to proizvod koji treba da vam premosti, niste dobili platu, a imate i neki izdatak u tom trenutku, što manje dana i što manji iznos, manju kamatu ćete platiti, ma kako ona bila definisana zakonom. Dakle, dozvoljeni minus nije 13. plata, ali nekako se teško to nadoknađuje. To je praksa. Evo šta kažu kolegi iz dnevnih novina, više će materijala biti nakon ovog našeg razgovora, svakako, to sam sigurna. Efektivna kamatna stopa kod kreditnih kartica 18%, nacrt novog zakona zaštiti korisnika financijskih usluga koju je objavila Narodna banka Srbije, predviđa za kodovinski potrošački kredite postojeći i novo odobrene sa promenljivom kamatom ograničenje nominalne kamatne stope koje odgovara Evo to smo sve rekli, prosječno ponderisanoj kamati uvećenoj za četvrtinu ili 25 odsto prema trenutnoj prosječnoj ponderisanoj stopi za dinarske i gotovinske kredite, to znači da bi maksimalna nominalna kamatna stopa za kredite ove vrste iznosila 15,67%. Ali evo kada govorimo govorim ovim brojkama, spomenuli smo da smo ne tako davno kupovali kredite po daleko povoljnim uslovima. Govorimo o periodu od 2012. do 2022. godine. Čak je to bilo i negativno i banke nisu ni zarađivale, pa je onda sve to skočilo, pa je reagovala Narodna banka Srbije novim merama, ali ono što čovek kao čovek po psihologiji i prirodi stvari očekuje je da li tako nešto može da se desi i u narednom periodu kada se, kada se sve precizno stavlja u okvire novog nacrta zakona ili ne možemo da očekujemo tako nešto. Odnosno kolika će biti odstupanja od predviđenog? Upravo je to, da kažem, regulisano. Mi smo imali taj period niskih kamatnih stopa zbog jednih, zbog, zbog, da kažem, neke krupnije ekonomske priče Evropske centralne banke, ali nakon toga je usledio ovaj skok. I to je u stvari ovim novim zakonom, nacrtom, predviđeno. Znači, da se napravi mehanizam koji kaže ajde da mi računamo sve kredite koje smo izdali u jednom periodu, i to se radi dva put godišnje, Pa na osnovu tog prosečnog, sad kažem prosečno, ali to je u stvari taj ponderisani, ponderisana kamata gde se vidi otprilike koliko košta gotovinski kredit, na to ne sme više od 25% više da bude ta kamata. I to je u stvari ograničenje rasta tih kamata da banke ne izađu predaleko sa sa svojim ponudama i to je ograničeno na, na gornjoj strani. Za stambene kredite, znači jedna petina tog iznosa, ako je bila 4% kamatna stopa, ona ne može da skoči na 6, može da skoči sa 4 na 5. Ne može dalje jer je to u stvari ograničenje matematičko. Gospodine Vasić, ovaj nacrt zakona u jednoj stavci se bavi i procenom kreditne sposobnosti korisnika finansijskih usluga, pa sad stoji u obrazloženju radi isprečavanja njegove prezaduženosti. Na koji način? Ne, brine, ne brinu banke o našoj prezaduženosti zbog nas samih, već zbog toga da li ćemo moći da otplaćujemo, ali na koji način će se baviti? Upravo ne? tako. I, ovde, I do sada je bilo, sim što je ovim nacetom zakona malo pojašnje, odnosno detaljnije je definisano. Zapravo mi kada uzimo kredite, impulsivno uzimo. To je nešto što bih ja uvijek rekao uzmite kredit sa namenom. Zašto vam treba? Da li taj novac koji uzmete može da radi za vas, ne da vi radite za novac? I e, to, je, to je dobra stavka što se tiče nas kao korisnika usluga, jer zapravo precizno je definisano koliko maksimalno možete da se zadužite i šta sve ulazi u tu vašu Zadužila. Znate vi ako kažete da mesečna rata može da vam bude opterećena 50-60%, da li imate dovoljno novca da izmirujete vaše obaveze. Živite u domaćinstvu, znate koliko se vam infostan struje i tako dalje. Znači, to je neki mehanizam koji zapravo štiti i nas korisnika. Ovo jeste zakon zaštiti korisnika finanskih usluga, da mi ne uđemo u tu zonu, da dođemo u trenutak da ne možemo da vraćamo kredite. Naravno, to boli i nas najviše, boli i banke, ne vraćate novac koji je nečiji, a onda i urušavate finansijski sistem tako što kasnite u plaćanju obaveza. Tako da u tom smislu je to dobra, dobra stavka u ovom nacetu zakona. Dušano je vezivanje i objedinjavanje usluga. Već ste nam to objašnjavali. To više neće biti uslovljeno. Baš ovaj zakon to, to nekako predviđa. Šta to znači? Pa, po meni to je vrlo korisna stvar. Vidite. Može da otvori tržište onako baš kako... kako ajde mi kao, kao neko s ove strane koji razumemo šta se dešava, savjetujemo da se dešava. A to je da, da neće biti obavezujeće da kad vi podižete stameni kredit da uzmete i tekoći račun i kreditnu karticu i osiguranje i ne znam, da, da kupite i sto iz banke i da, da sve ono što, platu, sve ono što vam prodaju tamo zato što to je bilo neposlovna praksa. Da vi, da kažem, kad dođete zbog jedne namene, oni vam prodaju i sve ostalo. I... E, izvinite, kada kažete da mi odlučujemo o svemu tome, mm. da li smo mogli da odbijemo to ili nismo bili? Mogli praksi? smo, ali evo, to je ono što sam rekao malo čas. Znači, stav nam nedostaje. Mm. Mi kada smo osvješćeni da je to naš novac i da nećemo da kupimo, ne znam, ako smo došli po televizor da nam prodaju radio i gramofon. Znači, ako to ne želimo, mi ćemo reći ne, meni interesuje samo televizor. Ali ako ako je nas strah da mi nikad u životu nećemo kupiti televizor, onda ćemo tu reći dajte nam sve, potpisat ću vam sve. I to, je, to su često, mogu slobodno kažem, zloupotrebljavali bankari. I još jedna jako zanimljiv uh, predlog u, u novom zakonu, a to je da da bankari, odnosno oni prodavci, to ja opet delim, oni koji sa komuniciramo su češće prodavci, bankari su oni koji odlučuju o tom kreditu, to je, to je taj kreditni odbor. Znači, onaj s kojim mi komuniciramo je prodavac koji skuplja ceo naš fail, podatke, pa predaje to kreditnom odboru koji odlučuje da li će da li će da, da nam dozvoli saradnju ili neće i po kojim uslovima. Šta je bitno? Znači, neće biti, to jest banke ne smeju da vezuju uh, prodavce sa targetima. Znači, ne smeju da, da prave, da kažemo onako, tržišnu trku i, i tu malnje više agresivnu praksu prodaje da vi kupite i karticu i osiguranje i, i ne znam nija koje sve usluge vam ponude. Uh, što će biti onako bitna promjena na tržištu, jer će se promeniti ton komunikacije, jer kada odemo po kredit, kupit ćemo kredit, nećemo izaći kao eto, zaključani trajno za jednu banku. Da, da, to je stvarno bilo, baš zato što jako je bitno da, da, da to razumemo. Mi kao narod ne marimo previše za novac. Narod Banka Srbije može da nas zaštiti u jednom domenu, ali ako mi... Ne od nas samih. Ne može od nas samih. Gospodine Vasiću, da li je nacrtom ovog zakona obuhvaćena i zatezna kamata? Jeste. Zatezna kamata je jedan od mehanizama koji se koristi u ovom, u, u ovom mehanizmu obračuna i mislim da je to također dobar moment s obzirom da, se, da je predviđeno da se koristi zatezna kamata umanjena za neki procenti poen i na taj način mi opet imamo definisano koliko nešto košta. Uh, ovde se pre svega to odnosi na one koji su u docnji, da ne bi praćali neke astronomske iznose. Uh, nadam se da većina naših građana neće doći u, u tu situaciju situaciju, ali dobro je imati tačno definisano kolika je, koliki je ta iznos. I to je također ovim nacetom zakona precizno definisano. I za korisnike finansijskih usluga negde najvažnija dobra i sadržajna primjena u praksi. Da li smo imali takvu praksu, imamo još uvek sa ovim zakonom i da li očekujete da će na isti način primjena u praksi biti i sa novim zakonom kada stupi na snagu? Ne. <laughs> ne i za jedno i za drugo. Onaj ko ne mari za novac neće ga ni mariti ni sa novim ni sa starim zakonom. I to je, kad kažete praksa, da, mislim, apsolutno, banke su u obavezi na osnovu zakona da se ponašaju tako kako propisano u zakonu. Ona konačna primjena, naravno, da će biti u skladu sa tim sprovedena. Ali opet, kao krajnji rezultat, to je ono što se meri. Da li smo zaduženi ili prezaduženi, da li smo pametno podigli kredit ili nismo pametno podigli kredit, ne zavisi ni od Narodne banke Srbije, ni od poslovne banke koja je tu da nam to proda, zavisi od od naših apetita i razumevanja celog tog finanskog konstrukta. Ali, A to je već više psihologije, pa, kako vidite, da to zamuze. Vidite, situacija. Nije baš da, da, da smo toliko ovaj, u problemu, stvarno postoje indicije da, da smo onako... Uh, vidite, znanje iz domena bankarstva i tih svih usluga koje kao korisnici uh, trošimo ide iz dva ugla. Ili smo se opekli na njih, ili smo primjenili neki savjet pre nego što smo se opekli. Tako da i jednih i drugih ima dosta. Gospodin Vasić, šta vi kažete? Da li da očekujemo dobro i sadržajno u praksu u primjeni novog zakona kada stupi na snagu? A reći ćete nam i kada da očekujemo da stupi na snagu? Da, ja se iskreno dadam da da. Zapravo, to istorija nas uči i mnogo toga je već ugrađeno u ovaj mehanizam. Ja mislim da da, ima tu nekih novih elementa, recimo supervizije od strane Narodne banke, da može da ne najavi kontrolu i da dođe kao kupac bankarskog proizvoda. Čini mi se tako, ako bih ja to dobro mogo da tumačem ovaj nacrt zakona, što do sada nije bila verovatno praksa, što opet ide na stranu da je neka vrsta kontrole onoga što je definisano zakon, odnosno u ovom slučaju nacrtom, a sledeće, nadamo se, negde krajem godine i zakonskom rješenju, upravo iz tog razloga da proveri da li se poštuju odredbe koje su definisane zakonom, a opet i podlačim, to je zakon zaštiti korisnika finanskih usluga. Mislim da je to negde realno da se desi verotno novembar, upravo iz razloga koje smo naveli da imamo odluku koja se završava krajem ove godine i da taj vakum, nema tu nekog vakuma, zapravo da već možda možemo od ne znam, 1. decembra ili već 1. januara imati implementaciju ovog zakona. Mislim da smo spomenuli sve najvažnije Nije stavke, ovaj nacrt zakona obuhvata još mnogo toga, ali ono što zanima krajnje korisnika. Hvala veliko na pojašnjenjima i još ćemo govoriti o ovom i kad stupi na snagu. Gosti programa bili su Dušanu Zelac i Vladimir Vasić. Govorili smo o predlogu nacrtu novog zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga.